Tribina posvećena pitanju odlaska mladih u inostranstvo, nastavak aktivnosti koje stranka za Bosnu i Hercegovinu provodi na području Tuzlanskog kantona, da se u direktnom kontaktu sa građanima ukaže na ključne probleme te sagledaju moguća rješenja. Na tribini je naglašeno da su poslanici ove stranke u Skupštini Tuzlanskog kantona zatražili informaciju od vlade o odlasku mladih sa ovog područja. Pokušavamo da ohrabrimo mlade ljude da ostanu u Bosni i Hercegovini, svjesni toga da nema države bez ljudi, i mi kao stranka koja evo ima u svom nazivu Bosnu i Hercegovinu, logično je da u tom kontekstu budemo prvi i koji će na neki način promovirati značaj ostanka mladih ljudi. U ovoj stranci navode da su svjesni kako je riječ o problemu sa kojim se suočavaju sve zemlje Balkana, ali ističu da su vlasti dužne ponuditi program čija bi provedba uticala na stvaranje povoljnih uslova za život, odnosno ostanak u zemlji.